Kandidati koji će svoju šansu za upis potražiti u septembru mogu da biraju između 6 studijskih programa. To su matematika, informatika i matematika, informatika i fizika, matematika i fizika, zatim računarska tehnika kao i audio i videotehnologija. Na preostalih 14 studijskih programa sva slobodna mesta popunjena su u junskom roku. Prema upisnom kalendaru, prijavljivanje je 3. i 4. septembra, polaganje prijemnih ispita obavit će se 6. septembra, konačna rang lista bit će objavljena 10. septembra, a upis kandidata je od 11. do 14. septembra. Prilikom prijavljivanja kandidati podnose prijavu na konkursi i fotokopije potrebnih dokumenata. Školarina za samofinansirajuće studente je 50 odnosno 60 hiljada dinara u zavisnosti od studijskog programa. U junskom upisnom roku Državni univerzitet u Novom Pazaru upisaju ukupno 830 studenata. Kada je u pitanju interesovanje budućih brucoša u centru njihove pažnje, kao najpopularnije nauke ostaju ekonomija, pravo, psihologija, engleski jezik i književnost, srpska književnost i jezik, ali se istovremeno kontinuirano beleži trend rasta popularnosti matematičkih i tehničkih nauka. Nadamo se da svi oni koji su konkurisali u ovom drugom upisnom roku će imati sreće i upisati željeni fakultet. Završava se letnji raspust za osnovce i srednjoškolce, a oni, iako još uvijek nisu pošli u škole, nadaju se onim mini raspustima. Vest je u stvari da onog novembarskog raspusta, a znaju đaci odlično o čemu govorim, neće biti. Đaci osnovnih i srednjih škola u Srbiji, osim u Vojvodini, u novoj školskoj godini će imati novembarski raspust, ali se dugo polugodište završava ranije, rekli su danas. Do sada je novembarski raspust bio početkom tog meseca, spajan je sa danima vikenda i najčešće je trajao 4 dana, ali ovoga puta deca će prvi put otići na duži odmor tek za zimski raspust. U Vojvodini će jesenji raspust trajati od 1. do 4. novembra, a tamošnji đaci će, za razliku od ostalog dela Srbije, otići ranije i na zimski odmor od 22. decembra. Zimske ferije za ostale đake počeće tek od 29. decembra. Zato što imaju jesenji raspust, vojvođanski đaci školsku godinu će završiti 2 dana posle svojih vršnjaka u centralnoj Srbiji. Đaci u Vojvodini, međutim, da vam bude za utehu, u škole idu i subotom.